Prvi studijski program pravo i informacijano-komunikacijne nauke na Pravnom fakultetu u Novom Sadu, akreditovan je i spreman za upis prve generacije studenata. Program je pripreman zajedno sa stručnjacima na Fakultetu tehničkih nauka, a prema rečima dekana saradnja je važna jer su to moderne visokoškolske ustanove sa savremenim studijskim programima kojima se obezbeđuje najveći kvalitet školovanja budućih diplomiranih pravnika i inženjera. Prateći trendove tehničko-tehnološkog razvoja kao i zahteve tržišta rada, Pravni fakultet je u saradnji sa Fakultetom tehničkih nauka akreditovao novi studijski program Pravo i informaciono-komunikacione nauke. Kojim je, evo možemo slobodno reći, otvoreno do novo poglavlje obrazovanja jednog dela budućih pravnika koji će moći da odgovore na sve izazove savremenog digitalnog društva i društva u kome veštačka inteligencija prosto prožima sve aspekte života i rada. Osim toga, na ovaj način Univerzitet u Novom Sadu, čiji smo mi naravno sastavni deo, je preuzeo isto tako i lidersku poziciju u kontekstu ove vrste obrazovanja. Na bazi toga dobre saradnje, dobrog odnosa, kreiran je studijski program koji praktično predstavlja jedinstven studijski program u ovom regionu koji će dati, sasvim siguran sam, pravnike koji će razumeti tehnologiju i na taj način moći da primenjuju i uređuju i pišu nove propise. Pripreme za novi studijski program trajale su gotovo godinu dana, a saradnja dva fakulteta, od kojih pravni pohađa više od 3200 studenata, a FTN oko 17000 njih, govori u prilog tome da je umrežavanje visokoškolskih ustanova potrebno. Osim toga, saradnja među fakultetima ne samo u našoj zemlji, nego i u regionu i svetu stoji kao jedan od ciljeva strategije razvoja obrazovanja do 2030. godine. Ovaj studijski program omogućava da upisujemo što više, da je naši red upisujemo što više studenta na Univerzitetu Novi Sad. Naravno da se dovede što više i kompanija, a istovremeno da svi ti ljudi koji završe, studenti koji završe, mogu da ostanu i da rade u našoj zemlji. Pravni propisi moraju da prate najnovija tehnička dostignuća, a pravni sistem da se prilagodi izazovima koje donosi upotreba veštačke inteligencije. Te upravo zbog toga dekani dva fakulteta očekuju veliko interesovanje za upis na taj smer. Novi studijski program na osnovnim akademskim studijama moći će da pohađa 100 studenata.